Kako i zašto je došlo do NATO agresije na našu zemlju i kako je bila organizovana protivvazdušna odbrana, u sali osnovne škole 3. Kragujevački bataljon govorio je Zoltan Dani, pukovnik u penziji. On je bio na čelu jedinice koja je oborila nevidljiv avion F-117. Presudno je bilo da ekipa bude jako dobro uvežbana, tim, znači, da odradi svoj posao, ono što se očekuje od njega. I, dakle, dosta ratne sreće da upravo tada pređe, što bi rekli, preko nas jedan takav avion i da mi imamo rješenje za njega. Tako da je to bila eto, situacija koja je pomogla da se sve to završe. Pre svega, dakle, ekipa, tim je on bio najbitniji. Povod za održavanje ove tribine je godišnjica prestanka NATO bombardovanja 1999. godine. Organizatori Udruženja boraca Šumadije smatraju da mladi naraštaji treba da znaju o istorijatu ovih događaja. Ova tribina je organizovana da bi mladi naraštaj koji nije zakačio to bombardovanje, da bi znači, deca bila upoznata sa načinom na koji smo znači, mi bombardovali i koja je naša zemlja eto, doživjela taj šok, da kažem. Tribini o prestanku NATO bombardovanja prisustovali su pored učenika i građana, predstavnici Ministarstva za rad, zapošljavanje i boračka pitanja, okruga i grada Kragujevca.